Ja sam Vešić Mimir, vlasnik firme C proizvodnja i promet koja se bavi proizvodnjom konditorskih proizvoda, čokolada i kakao kremova u različitim kvalitetima i fizičkim mirisno-ukusnim svojstvima. Bavimo se proizvodnjom od 2005. godine, imamo oko 20 zaposleni, firma je porodična, imamo veliki broj dobrih, vernih saradnika, imamo dobar krug dobavljača koje isto krasi vernost i isporuka i kvalitet sirovina. Postavili smo 31. marta 2021. godine fotonaponsku elektranu snage 134,4 kW na 792 metra kvadratna sa 480 panela i 2 invertora po 50 kV ampera. Računi električne energije se smanjuju za 50% ako sam samo korisnik za svoje potrebe, a uskoro kada se priključim na sistem za prenos električne energije Elektromreže Srbije, onda ću sigurno 30% plaćati samo troškove. Znači, uštede preko 70% i kada se to množi sa mesecima i godinama, to je put spasenja firme da ne propadne od visokih troškova. Ovo je jedan od sigurnih puteva kako spasiti firmu i svoju porodicu i radnike, sačuvati da ne budu oštećeni na ulici i da imaju redovna i dobra primanja.